Dobro večer, poštovani gledaoci. Za sutra je u Cazinu zakazana skupština udruženja distrofičara na kojoj će biti analizirani rezultati urađenog u protekloj godini i precizirani planovi za ovu. Već je sada sigurno da udruženje može biti ponosno na svoje uspješne projekte o kojima će također biti riječi na sutrašnjoj sjednici. A ove aktualan projekat socijalnom reprodukcijom do održive socijalne uključenosti osoba sa invaliditetom. Udruženje distrofičara Cazin, otkako je formirano 2012. godine, u stalnoj emisiji poboljšanja uvjeta života osoba sa invaliditetom, a kao posebno uspješnu godinu u tom pravcu vrijedi izdvojiti 2022. Trebala bi to potvrditi i sutrašnja redovna godišnja skupština, čiji će početak biti u znaku novog projekta i potpisivanja ugovora sa korisnicima. Hasmir Delić, predsjednik udruženja. Planiramo održavanje redovne godišnje sjednice Skupštine na kojoj će uvod biti prezentacija novog projekta koji se finansira sredstvima Evropske unije, posebno preko društva Crvenog križa Krsta Bosne i Hercegovine. Bit će potpisivanje ugovora sa krajnjim korisnicima projekta, potom ćemo preći na otvorenu sjednicu Skupštine gdje će moći kogod budemo želi pristupiti našoj sjednici, čuti ono što smo mi radili u proteklih godinu dana i što planiramo raditi do kraja ove godine. Udruženje distrofičara Cazin nastoji svojim brojnim aktivnostima doprinijeti poboljšanju kvaliteta života svojim članovima, omogućujući im učešće u različitim programima, od rehabilitacije i rekreacije do zapošljavanja. Kao posebno značajan vrijedi izdvojiti projekat Otvara se drugi projekat, također sredstvima Evropske unije, čime želimo pokazati našoj javnosti da mi u stvari nismo organizacija koja se osnovala da bi samo crpila sredstva iz domaćih izvora. Naši vidici su daleko dalje i mi smo se u stvari osnovali da bi bili od koristi svojoj zajednici, da bi svoje potencijale stavili na raspolaganje. Kako osobama s invaliditetom, tako zajednica općenito. Vizija udruženja distrofičara Cazin i u ovoj godini ostaje da vlastitim angažmanom doprinesu ostvarenju politike, univerzalnog dizajna i... Hvala vam za pažnju. Ostanite i u nastavku s program televizije Cazin.